Alfa Numdemo. Maja Marinković odlukom velikog šefa diskvalifikovana je iz zadruge Peta sudeći po objavama na društvenim mrežama, reality joj uopšte ne fali. Maja je trenutno na odmoru u Egiptu, a na svom Instagram profilu je objavila fotku sa delfinima sa kojima je plivala. Maja nije skidala osmeh sa lica, dok je grlila i ljubila delfine, a ovaj prizor oduševio je njene pratioce na društvenim mrežama.